Razvoj socijalne zaštite na lokalnom nivou i inicijativa da se nastave radovi na izgradnji gerontološkog centra u Valjevu bile su teme radnog sastanka državne sekretarke Ministarstva rada i socijalne politike Brankice Stanković sa predstavnicima grada. Prilikom radne posete Valjevu, državna sekretarka Ministarstva rada i socijalne politike obećala je sredstva za nastavak izgradnje gerontološkog centra. Sa današnjeg sastanka, koji moram da kažem da je bio izuzetno koristan, su izvedeni i sljedeći zaključci. Državna sekretarka je obećala da će budžetom za 2013. godinu biti planirana sredstva za pozicije investicija za nastavak radova na gerontološkom centru. Ono što je zaključak svih nas danas jeste neophodnost što brža, odnosno potreba za što bržim nastavkom radova kada je u pitanju fasadna stolarija i fasada, jer zub vremena nagriza sadašnju poziciju u kojoj se nalazi taj objekat i to je ono što će biti prvo prioritet i što će se prvo uraditi. Razmišljenja su i da bi u okviru ovakvog objekta mogle se naći prostorije za Crveni krst, ambulantu koju bi koristili građani mesne zajednice Gradac, prihvatnu stanicu za stara lica i beskućnike, ali i klub penzionera. Tako da smo danas konstatovali, s obzirom na veličinu objekta, da ima prostora da se u jednom delu i promeni namena i da što više korisnika usluga socijalne zaštite bude smešteno u tom centru. Naravno, najvažnije je to što je državna sekretarka danas izrazila spremnost da ministarstvo u 2013. godini sigurno izdvoji sredstva i nastavi rad na centru. Mi kao lokalna samouprava ćemo također učestvovati u tome, onoliko kolike su naše mogućnosti. O tome smo danas pričali. Pričali smo i o tome da je gerontološki centar regionalna investicija, pa ćemo u nekim sljedećim sastancima gdje smo se dogovorili da formiramo i koordinaciono telo između lokalne samouprave i ministarstva koje će koordinirati i poslovima izgradnje kao i poslovima za korisnike tih usluga, pa planiramo da uključimo i predstavnike drugih opština sa regiona Kolubarskog. Državna sekretarka je potvrdila da će ministarstvo podržati finansijski nastavak izgradnje ovog objekta jer je to obaveza države i to se ne dovodi u pitanje. Gospodin Rstić je rekao da je izuzetno važno što ja kao neko ko govori u ime države, kao državni sekretar, kažem da će država nastaviti radove koji su započeti na izgradnji objekta. To je sigurno važno, ali to je nešto što je obaveza države i koja se ne postavlja kao pitanje. Ono što je za mene mnogo, mnogo važnije i najvažnije je što sam ovde u gradu Valjevu videla nešto što se zaista retko viđa, a to je vođenje jedne ozbiljne socijalne politike. U narednih 7 dana trebalo bi da se uradi procena koliko je sredstava potrebno kako bi se krenulo sa radovima. Najprije je potrebno da se uradi fasada i spoljna stolarija, što bi moglo da košta između 30 i 40 miliona dinara.